13. muzički festival Stari grad u Novom Pazaru, 30. jul, Salsa Punto. Hey! I Kerber. I ceo svet nek zagori, samo da tebe prebolim. Bolje da sam druge ljubio. 31. jul, Željko Bebek. Gradsko šetalište u Novom Pazaru. Organizatori Mass Entertainment Group i Kulturni centar Novi Pazar. Generalni pokrovitelji, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija i grad Novi Pazar. Generalni medijski pokrovitelj, Radio Televizija Novi Pazar. 13. muzički festival Stari grad u Novom Pazaru.